U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Hristos vaskrse, vaistino vaskrse, počinje prolog. Dana 4. novembra, 22. oktobra po starom, naša sveta crkva slavi svetoga Averkija, ravno apostolnog. Pored ovog svetitelja danas slavimo prepotomnoga Lota, velikog podvižnika misirskog. Zatim, danas obnavljamo sećanje i spomen čudotvornog izbavljenja Moskve od Litvanaca. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Evo sada da vidimo kako je sveti vladika napisao najpre o žitiju svetog Averkija, ravno apostolnog. U vreme cara Antonina beše sveti Averkije episkop u gradu Jerapolju Frigijskom. U tome gradu beše ogromna većina nezabožaca, a sveti Averkije upravljaše svojim malobrojnim stadom, tugujući u srcu zbog tolikog mnoštva nezabožaca, idolopoklonika, a tako malo hrišćana. Molio se prilježno Bogu da ih Bog obrati u svetlost istine. U vreme jednog šumnog praznovanja idolskog, raspali se sveti Averkije revnošću Božjom, pa uđe u hram idolski i polupa sve idole. Kada ga je razjareni nezabožci htjedoše ubiti, u tom trenutku pripadoše Božjem čoveku tri besna mladića bacajući penu i urlajući kao zverovi. I Božji čovjek molitvom izna iz njih demone i mladići posadoše zdravi i mirni. Videvši to nezabožci, obratiše svoj gnev prema svetitelju u divljenje Hristovom čudotvorcu i odmah 500 njih toga dana primeše krštenje. Malo pomalo, i ceo grad Jerapolj poverovao Hrista i krsti se. Antipat te oblasti Publije imaše majku slepu. Averke joj molitvom povrati vid. I poverovaše u Hrista i Publije i majka njegova i množina drugih ljudi. Po starost bije sveti Averke je pozvat u Rim da iseli poludelu carevu kćer. Nekoliko puta javljaše se Gospod Hristos svome vernom sledbeniku. Ljudi izbliza i zaleka dohodiše njemu na čudotvornu pomoć pri neizlečivim mukama i bolestima. Demoni ga se ne samo bojahu, nego mu služahu po zapovesti njegovoj. Po putu samoga Gospoda propovedao je evanđelje i po Siriji i po Mesopotamiji, a u dubokoj starosti predstavio se Gospodu svome ljubljenome u gradu Jerapolju krajem 2. stoljeća. Slavimo danas prepodobnog Lota, veliki podvižnik misirski, savremenik ovoga svetog Averkija velikog, jeronapostolnog Jagatona. Podvizavao se u svom manastiru blizu jednog jezera grada Arcinoja i nastavljavao mnogu bratiju na put spasenja. Njegov bliski drug i savjetnik bio je Ava Josif. Jednom Lot reče Josifu: Avo, ja postim koliko mogu. Držim molitvu, držim bezmolvije i razmišljam i još po sili čuvam se od skrivenih pomisli. Šta dakle još treba da učinim? Tada starac ustade, diže ruke nebu i 10 njegovih prstiju zasijaše kao 10 upaljenih sveća. Pa odgovori Lotu: ako želiš to, budi sav ognjen. Ugodivši Bogu i nastavivši mnoge na put spasenja, životom i učenjem, upokoji se sveti Lot mirno, 5. stoljeću. Rekao smo, danas slavimo spomen
čudotvornog izbavljenja Moskve od Litvanaca pomoću Presvete Bogorodice. U vreme kneza Vasilija Jovanovića Litvanci navališe i behu zauzeli Moskvu i Rusi stajahu u velikom očajanju. Tada sveti Sergije Radonjerski javi nekom zarobljenom episkopu Arsenu i obeća da će sutrašnjeg dana Moskva biti očišćena od Litvanaca silom i molitvom svete prečiste. I zaista sutradan Litvanci pobegnu iz grada, a ruska vojska uđe u Moskvu. I sam narod sa suzama radosti proslavi Boga i presvetu Bogorodicu, spasiteljicu i čuvarku. Od tada je Presveta Bogorodica zaštitnica i pokrovitelja grada Moskve. Slušamo sada himnu dana svetoga vladike u svetom Averkiju. Averki je sveti uzor krotosti, prekrasan je uzor hrišćanske revnosti. On idole neme revnosno nizloži i svoj život radu pogibli izloži. No Bog čuva slugu što za njeg revnuje, desnicom ga svojom od zla ograđuje. Demoni i ljudi na sveca ustaše, a presilom krsta stidno začutaše. Što svetac poželi, Gospod mu udeli i u tuzi mnogoj mnogo obveseli. Kao stup plameni Averke sveti, ljudima sijaše i ljude prosveti. Posvjedoči Hrista narodima mnogim, carivima silnim i ljudima ubogim. Čudesima mnogim Hrista posvjedoči, kao živu vodu čudesima toči i napoji žedne životvornim slovom i nahradni gladne naukom Hristovom. Averkije sveti, uzor od krotosti, predstavi se Bogu u česnoj starosti. U raju se venča sa večnom mladošću i okruži slavom i rajskom radošću. O, čudesni sveče, porebnu još malo, zaštiti na zemlji stado preostalo. Od Hrista mu milost, molitvom isprosi da se tobom crkva do kraja ponosi. Amin. Slušamo sada, rođeni moji, rasuđivanje svetoga vladike Nikolaja. Koliko je za divljenje strogost sveti Boži ljudi prema sebi, toliko isto za divljenje njihovo milosrđe prema svima ostalima. Upamtimo ovo. Nesebičnost za sebe i briga i brižnost za druge. Sveti Ilarion Veliki, nemajući čim da plati podvoz do Sicilije, ponudi gospodaru lađe svoje evanđelje, koje on još u svojoj mladosti svojom rukom napisao. Kada pak iseli nekoga kneza od duha nečista, htede mu knez podariti 10 litri zlata. Svetitelj ne primi zlato, nego pokaza knezu ječmeni hleb i reče: oni koji se hrane ovakvim hlebom, kneže, gledaju na zlato kao na blato. A kada ga ljudi moliše da im molitvom kišu daruje, isprosi od Boga, ili da ih spase od potopa, ili ih izbavi od zmija opakih, sveti Ilarion se tome odazivao i svojom molitvom Gospodu svima ljudima pomagao. Tako je postupao i sveti Averkije. Videći mnogo naroda u mukama i bolestima, on kleče na jednom mestu i pomoli se Bogu da Bog tu otvori toplu, lekovitu vodu, kako bi svi nevoljni se mogli tu lečiti i Boga proslavljati. I Bog silom svojom otvori na tom mestu izvor tople vode. A kada izleči ćerku carevu od ludila u Rimu, car mu ponudi mnoga blaga, zlata, srebra, natovare i drugih darova.
a sve to svetac Averike Božije reče caru. Nije potrebno bogatstvo onome ko hleb i vodu smatra carskim obedom. No, ne tražeći za sebe ništa, umoli Averike cara da učini dve milosti pasti njegovoj narodu, dakle njegovom u Jerapolju. Naime, da sazida kupatilo nad onom lekovitom vodom i da svake godine daje dovoljnu količinu pšenice siromašnim građanima Jerapoljske. I car se saglasi i učini svetitelju po njegovoj molbi. Divota. A sada slušamo o čemu danas da razmišljamo, šta predlaže, o čemu da se ozrcavamo, da sagledavamo sveti vladika. Da sagledavamo čudesno iseljenje Eneja u Lidu. I to, kako Enej ležaše uzet 8 godina, kako ga apostol Petar iseli imenom Gospoda Isusa Hrista i kako Enej usta potpuno iseljen i zdrav. Na kraju slušamo i besedu svetog vladike Nikolaja o krasoti Hristovoj iznad svake krasote. Za ovu svoju besedu vladika je uzeo moto iz psalma 44. drugi stih koji glasi: krasan si ljepotom iznad svih sinova čovečih. Sveto pismo, braćo i sestre, ne pridaje osobitu cenu telesnoj lepoti, kao opšte ničemu prolazno. Zato treba svaki čitalac svetoga pisma da bude dovoljno pažljiv i mudar, te da zna pohvalu telesnoj lepoti primeniti na duh i na duhovne vrednosti i lepote. Nesumnjivo je da krasota duhovna daje neku čudnu harizmu, čudnu privlačnost i najnestrojenijem telu, kao što opet rugobna duša čini odvratnim i najstrojnije telo. Prorok David, otrgnuši reč dobru, govori caru svome, Gospodu Hristu: krasan si ljepotom iznad svih sinova čovečih. Gospod je sam sebi stvorio telesni ogrtač kakav je on hteo. Da je hteo da se javi u svetu kao telesno najlepši čovek među svima sinovima ljudskim, on je to mogao učiniti. No mi nemamo ni spomena u evanđelju o tome da je on telom svojim privlačio ljude k sebi i telesnim strojem svojim uticao na ljude. Sam je on rekao: telo ne pomaže ništa. Jasno je dakle da David ne govori o telesnoj lepoti cara Hrista, nego o duhovnoj božanskoj krasoti njegovoj. To se ostalo odmah vidi iz daljih reči psalmopevca: izliva se blagodat iz usta tvojih. Nenadmašna krasota Sina Božijeg nije dakle u kroju i obliku njegovoga tela, njegovih usta, nego u bujici blagodati koja mu se iz usta izliva. I vide smo ga i ne imaše izgleda ni krasote, govori prorok Isaija opet o Hristu. Kako se dakle slaže Isaija sa Davidom? Sasvim dobro. David govori o Hristovoj unutrašnjoj krasoti, a Isaija o Hristovom spoljašnjem uniženom položaju. Ne videsmo li ga kao cara ili bogataša, ko će Isaija da kaže, nego ga videsmo kao slugu i paćenika. O, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, lepši si nam ti od svih ljudi i od svih angela na nebu. Slava besmrtnoj i neprolaznoj krasoti tvojoj. Ispravi, Gospode blagi, ispravi rugobu duša naših unakaženim grehom. Molimo ti se, blagi svemilostivi. Tebi slava i hvala vavek. Amin.